se potroši uludo, bit će jasnije od maja naredne godine, kada će sve nove stambene zgrade, određene javne ustanove, ali i stare zgrade biti obavezne da obezbijede energetske sertifikate. Crna Gora je dobila 27 stručnjaka koji će se baviti energetskim pregledima i sugerisati kako da se smanji energetska rasipnost. Danijela Vranković. Elektroinženjer Igor Strugar jedan je od 27 dobitnika sertifikata za energetske preglede zgrada. Od narednog 1. maja čeka ga veliki posao da utvrdi koliko jedna zgrada troši struje. Definisanje koji su materijali upotrijebljeni i sve ostalo što prati taj dio pregleda. Drugi dio je koji je, da kaže, bliži termotehničarima, znači kako se objekat grije i hladi i kako se vrši ventilacija objekta. A što se tiče elektroinstalacija, vrlo bitno je kakvi su opšte potrošači u objektu. Zbirom ovih informacija, objekti će biti kategorisani kao A, B, C ili D, s tim što je posljednji u nizu najveći trošadžija. Za manje od 8 mjeseci sve nove i pojedine stare zgrade morat će da imaju energetske sertifikate. Svi državni organi dužni su da obezbijede energetske preglede u zgradama koje koriste za obavljanje djelatnosti čija je korisna površina veća od 1000 kvadrata. One zgrade koje u sebi imaju instalirane sisteme grijanja čija je snaga 20 kW ili veća, kao i posebne sisteme za hlađenje čija je snaga 12 kW i veća, također su dužni da obezbijede sprovođenje redovnih energetskih pregleda. Cijena usluge još nije utvrđena, a zavisit će od više faktora. Vjerovatno od veličine objekta, od vremena koje je neophodno da se utroši na energetskom pregledu. Znači, vjerovatno će se definisati da su inženjer sat ili inženjer dan. Projekat je podržalo Njemačko društvo za tehničku saradnju. Tvrde da će se svaki pregled isplatiti. Energetska efikasnost je jedan od načina smanjenja potrošnje energije i rješavanje toga problema. Ovom obukom GTZ i Ministarstvo ekonomije dobijaju stručnjake koji su u stanju da izanaliziraju određeni objekat i da nakon te analize predlože mjere energetske efikasnosti. Cilj mjera je da objekat manje troši, a pruža isti kvalitet. Ova će znanja do kraja godine steći još 15 ljudi.